Nama je u studiju stigao Ante Grbeša, direktor Flixbusa za jugoistočnu Europu, jedan od najvećih autobusnih prijevoznika. Evo, moram odmah pitati da se nadovežemo na temu. Što za vas znači ulazak u Schengen? Koliko će donijeti novosti, nadam se i olakšanje? Prije svega, lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Gledamo ovo i očekujemo i nadamo se, dakle vjerujemo da će odluka biti pozitivna za Hrvatsku, da Hrvatska ulazi u Schengen. Ja ću se fokusirati ovdje samo na onaj dio koji se tiče autobusnog javno linijskog prijevoza. Dakle, prije svega nestaju sve one silne gužve, ona silna čekanja koja danas proživljavamo na granici, koje su poglavito velika tijekom sezone. Nestaju sva silna kašnjenja. Ubrzava se definitivno sve linije koje prolaze preko šengenske granice, što znači da de facto i svi oni koji biraju način kako doći u Hrvatsku mogu, dakle, izabrati sa izvjesnom sigurnošću i sa dobrim osjećajem autobusni prijevoz da dolaze u Hrvatsku. Da ne moraju stajati na granici i iznositi svoje stvari povremeno. Apsolutno. Dobro, ali još da nešto htio sam reći da upravo ovaj potez Vlade Republike Hrvatske sa naše strane je doživljen kao jedan od izuzetno kvalitetnih velikih poteza. Međutim, iz naše perspektive to nije sve ono što Vlada Republike Hrvatske, odnosno Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture, treba napraviti kada je u pitanju javnolinijski autobusni prijevoz. Dobro, evo razlog zašto smo vas pozvali, upravo su te neke stvari, neusklađenost određenih zakona sa EU legislativom. Idemo od jednog paradoksa krenuti, to smo i najavljivali tijekom dana da ćemo razgovarati. Neki autobusi ne mogu preko Pelješkog mosta. Čekali smo taj Pelješki most toliko dugo, evo dobili smo ga konačno. Što se događa? Zašto? Razlozi prije svega leže u zakonu, odnosno u pravnom okviru koji regulira hrvatski autobusni javnolinijski prijevoz. Naime, trebamo se vratiti korak nazad i konstatirati da je hrvatsko autobusno javnolinijsko tržište, domaće tržište, u potpunosti zatvoreno. Zakoni, propisi koji su trenutno na snazi su primarno diskriminatorni, dakle diskriminiraju ne samo prijevoznike, nego već i dio građana. Jednako tako, zatim oni nemaju u sebi niti razvojne komponente, niti je zakon složen na način da anticipira promjene, bilo demografske, bilo gospodarske, bilo sam turistički potencijal Hrvatske, i na kraju krajeva ne obraća pažnju niti o zelenoj tranziciji ili digitalizaciji. I sad, korak dalje većeg apsurda je da se takav isti zakon u svojim bitnim dijelovima ne primjenjuje de facto 6 godina. I onda Pelješki most, dakle infrastrukturni objekt koji ima prije svega gospodarsku, demografsku, društveni značaj, a da na to još dodamo i ovaj, rekao bi, nacionalni značaj, dakle povezivanja, kontinuiranog povezivanja hrvatskog teritorija, i imate situaciju da u temeljem pravnog okvira koji je danas aktivan i temeljem načina na koji se ovaj primjenjuje, a dakle ne primjenjuje se u svojim bitnim elementima, vi na legalan, na gospodarski učinkovit način ne možete preokrenuti vozni red da idete iz Dubrovnika prema Splitu, Zagrebu preko Pelješkog mosta, već i dalje morate voziti onako kako vam je vozni red registriran, a to znači preko Neuma. Korak dalje, ovaj ulazak Hrvatske u Schengen dodatno je već počeo komplicirati prelaske preko granice, a samim ulaskom u Schengen definitivno ta granica postaje iznimno čvrsta. Još bi dodao jedan dodatni apsurd, nešto što ste dotakli sa prethodnim sugovornikom, a to je ono pitanje odnosno poreza na ekstra profit. Naime, činjenicom da moramo prelaziti preko teritorija Bosne i Hercegovine, za taj dio kilometara koji se voze kroz Bosnu i Hercegovinu, de facto vi morate platiti poreze Bosni i Hercegovini. A ovdje, s druge strane, imate... Baš apsurdno. Tako je. Da. Ali
sve bi bilo još u redu kad bi to bio jedini apsurd s kojim se sudaramo. Nažalost, to nije jedini. Tih apsurda je naš zakon, nažalost, da, dok sam se pripremala, vidjela sam još neke apsurde. To su stanje prometovanja na otocima. Naime, tamo je problem i s kolodvorima koji nisu licencirani, je li tako? Tako je. Dakle, kad bi pitali naše sugrađane iz, ne znam, čak reko Biloka, Belog Manastira, Murtera, Krka, Raba i tako dalje, Korčule, da li imaju kolodvor, oni bi vjerojatno prepoznali nekakvu zgradu sa nekakvim peronima gdje stoje nekakvi autobusi. I to je svima nama kolodvor, jel tako? Međutim, kolodvor je ono što je formalno pravno kolodvor, a to je onaj kolodvor koji ima takozvanu licencu. Uh-huh. Ti kolodvori nisu licencirani. Dakle, hrvatski zakon u ovom trenutku omogućava, pazite apsurda, vi, dakle, nekakav ilok možete povezati sa takozvanim linijama zajednice, dakle to su linije koje povezuju zemlje Europske unije, možete ilok povezati s Budimpeštom. Istovremeno taj ilok direktnom linijom, dakle, ne možete povezati sa glavnim gradom Republike Hrvatske, Zagrebom. Zašto? Zato što nema kolodvor. Dakle, kad primjenjujemo europske zakone, a moramo ih primjenjivati, jasno, na takozvane linije zajednice, jasno, odnosno povezivanje, mm-hmm, zemalja Europske unije, onda primjenjujemo jedan, rekao bi, tržišno logičan, tržišno liberalan i sasvim gospodarski orijentiran način poslovanja, ali kad govorimo o unutarnjem prometu, de facto diskriminiramo ove građane, činjući ih praktički građanima drugog reda. Dobro, znači, to bi trebali mijenjati zakon o novim autobusnim linijima, ako sam dobro shvatila, jer dakle, ovaj datira iz koje, 2016? Zadnja izmjena je bila 2018. Međutim, i ta izmjena iz 2018. nije, da eto, budem toliko slobodan da kažem, ni ta izmjena nije percipirala stanje i razvoj 2018. a kamoli 2022. Dakle, ono što bi trebalo svakako napraviti je napraviti jednu veliku izmjenu zakona, odnosno apsolutnu prilagodbu sa europskim zakonodavstvom, prilagodbu sa europskom dobrom praksom i prije svega zakon učiniti takvim da omogućava razvoj i jačanje konkurentnosti hrvatskih autobusnih prijevoznika. Ovaj zakon kakav je sada zapravo potiče autarkično poslovanje u kojem ste vi u jednom zatvorenom krugu i onog momenta kada u zatvorenom, rekao bi, onom kavezu ili onog trenutka kad vam se pojavi prva konkurencija, Sve je gotovo. Nema više, da, sve pada u vodu. Tako. Dobro, nekako ministar Butković mi se čini kao razuman čovjek koji ima doista puno iskustva i bavi se svojim sektorom. Jeste li pokušali razgovarati s njim i upozoriti na ovo sve? Tako je. Zapravo razgovaramo već godinama i upozoravamo na sve ove apsurde, na sve ove nepravilnosti. Moram isto tako biti korektan i reći da je pokrenuta u ovom trenutku jedna radna skupina koja radi na pripremi izmjena postojećeg zakona. Međutim, moram isto tako biti otvoren i reći da gledajući šta se i kako se i kojom se brzinom uvode nekakve promjene, da na deklarativnoj razini ministarstvo, ministar Butković i ljudi koji su vezani u sektoru upravljanja cestovnim prometom, dakle, oni su svi na deklarativnoj razini za promjenu zakona u smjeru liberalizacije. I to je apsolutno ispravan smjer. Međutim, vrijeme prolazi. Vrijeme prolazi. Mi imamo slučaj iz Portugala koji je liberalizirao tržište krajem 2019. godine. Dakle, ušli su u liberalizaciju tržišta u trenutku kada je počinjala pandemija. Naravno da je to izazvalo i određene poremećaj u tom cijelom procesu. Na kraju krajeva svi smo bili zatvoreni nekoliko mjeseci. Međutim, to tržište danas je liberalizirano, to tržište danas pokazuje rast ponude, uh-huh, pokazuje rast potražnje, pokazuje znatan priliv sredstava u državnu blagajnu kroz poreze i doprinose. Spori smo u tom mijenjanju i evo, gubimo novaca, gubimo i konkurentnost naših prijevoznika. Ja želim da se ti razgovori čim prije privedu kraju. Hvala vam puno što ste došli i ukazali na ove probleme koji su stvarno apsurdni i još jedan apsurd hrvatskog društva. Hvala još jednom. Hvala vama na pozivu.